Proleće i Tono teatarsko po drugi put će u Šabačko pozorište doneti najkvalitetnije predstave domaće produkcije. Festival startuje 2. aprila predstavom Sveti i prokleti u produkciji Barskog ljetopisa iz Crne Gore, koja će otvoriti pozorišno proleće. Već sutradan, otkrivanjem biste Mire Stupici i otvaranjem izložbe Miodraga Tabačkog, počinje glavni program festivala, a čast da prvi nastupe u takmičarskom delu imaće Zvezdara teatar sa komadom Dušana Kovačevića Hipnoza jedne ljubavi. Potom sledi Somborsko pozorište sa predstavom Gogoland, pa Narodno pozorište u Beogradu, koje će igrati predstavu Ivanov po Čehovljevom tekstu. Jugoslovensko dramsko pozorište izvešće predstavu Pod žrvnjem Dragoslava Nenadića, Atelje 212, Decu radosti Milene Marković. Šabačko pozorište će pred stručni i novinarski žiri, ali i svoju publiku, izaći sa predstavom Život je san Pedra Calderona, dela Barke. Jedina predstava koja zbog zahteva scene neće biti igrana na velikoj sceni Ljubiše Jovanović Šabačkog pozorišta, nego u sportskoj hali gimnazije na Drini Ćuprija po tekstu Ive Andrića, u režiji Kokana Mladenovića, a u izvođenju Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. U čast nagrađenih 10. aprila biće izvedena predstava Šekspir Sonet 66 u izvođenju Mađarskog nacionalnog teatra Čigi Gergel iz rumunskog grada Tehmišvara. Karte za ovaj veoma važan festival su u prodaji. Pojedinačna cena karte za glavni festivalski program u pretprodaji do 25. marta iznosi 800 dinara, komplet za dve predstave 1400, komplet za tri 2100 dinara, dok paket ulaznica za 9 predstava košta 5500 dinara. Nakon 25. marta prodajne cene karata za glavni festivalski program koštaće 1000 dinara za pojedinačnu predstavu, komplet za 2600, potom za 3 predstave 2400, dok paket karata za 9 predstava staje 6600 dinara. Cene pojedinačnih karata za prateći program festivala u pretprodaji za pojedinačne ulaznice staje 500 pa do 1500 dinara za sve predstave, dok će u prodaji nakon 25. marta biti od 600 do 1800 dinara.